Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su odredili zadržavanje do 48 časova za 49-godišnjeg S.O. jer se sumnja da je falsifikovao i overio 34 isprave o tehničkim pregledima. Krivična prijava za zloupotrebu položaja odgovornog lica je podneta i protiv dva muškarca za koje se sumnja da su za 8 registracija vozila svojih klijenata od S.O. pribavili falsifikovani list o fiktivnom tehničkom pregledu. Kako je saopštio MUP, zadržavanje je određeno po nalogu nadležnog tužioca, a precizira se da se sumnja da je S.O. u prethodnom periodu u registracione listove unosio neistinite podatke o fiktivno obavljenim tehničkim pregledima. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da će Srbija, ako zemlje Evropske unije ne budu prihvatile migrante, morati da zatvori granicu. Svako ko iza Srbije zatvara granicu pravi opasnost da Srbija postane levak iz koga ne ističe voda, što znači da bez obzira na uverenje i želje država mora da zatvori granicu za migrante, izjavio je Nikolić. Evropa mora da reši taj problem, a Srbija mora da reaguje, rekao je Nikolić i ponovio da se mora brzo reagovati u saradnji sa Evropskom unijom. Skupština opštine Stara Pazova sutra bi trebalo da dodeli mandate novim odbornicima Željku Mađareviću i Petku Andriću, da razmatra odluku o rebalansu kojom je utvrđen ukupan obim budžeta za ovu godinu od 3 milijarde 46 miliona i 11 hiljada dinara. Pred odbornicima će biti i odluka o pripajanju opštinske stambene agencije, direkciji za izgradnju, a odbornici će odlučivati i o nekoliko pitanja iz oblasti prostornog planiranja. Vladimir Kerkez, kome u oktobru ističe mandat na mestu direktora Centra za kulturu, bit će ponovo imenovan na 4 godine, a na predlog Đorđa Radinovića, predsjednika opštine, na stalnom radu u opštini bit će član opštinskog veća Đorđe Vukašinac. Na predlog odborničke grupe Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje umjesto Miodraga Vuksana. Za predsjednika opštinske izborne komisije predložena je Jelena Belanović iz Belegiša, a umjesto Saše Milićevića, koji je izabran za vršioca dužnosti direktora opštinske stambene agencije, za člana mandatno-administrativne komisije predložena je Marija Baljak iz Nove Pazove. Feniksovim poselom sutra počinju oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima. Prvo veče gost će biti Bane Krstić, a u klubu za odrasla i starija lica Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova do kraja mjeseca najavljuju književne, poetske i muzičke večeri svakog utorka sa početkom u 18 časova. U klubu za dnevni boravak, gdje će se večeri održavati, bit će postavljena i etnografsko-dokumentarna izložba na temu Zlatno doba Srema autora Milivoja Kovačevića. Oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima namijenjeni su posticanju porodične, susjedske i građanske solidarnosti i afirmaciji vrednosti aktivnog starenja. Početak dečje nedelje, koja se organizuje pod sloganom Neću da brigam, hoću da se igram, predškolska ustanova Radost u naselju Banovci Dunav obeležila je piknikom u holu škole umjesto u dvorištu u prirodi, kako je prvobitno bilo planirano zbog loših vremenskih uslova. Za sutra su planirane igre na poligonu u saradnji sa policijom, a u sredu sportske igre i tradicionalna posjeta osnovnim školama u Podunavlju, dok će u četvrtak biti izvedena dečja pozorišna predstava, a u petak kao završna manifestacija Šeširi jada. Projekcijom filma Wilsonov, reditelja Tomaša Mašina u Staroj Pazovi, sinoć je završen festival slovačkog filma u Srbiji. Film je snimljen 2015. godine u koprodukciji sa češkom produkcijom, a u pitanju je detektivska parodija o Staroj Bratislavi i nastanku Čehoslovačke. Festival slovačkog filma u Srbiji je organizovala ambasada Slovačke republike u Beogradu kao predsjedavajuća Evropskom unijom, a zatvaranju festivala prisustvovala je i njena ekscelencija Dagma Grepčekova. Filmovi su prikazani u Beogradu, Kovačici i Padini, a u Staroj Pazovi će u narednom periodu jednomesečno biti ustaljene projekcije slovačkog filma kako iz starijeg, tako i iz novijeg perioda. Na 6 posljednjih utakmica Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca su zabeležili isto toliko pobjeda, a u subotu su kod kuće savladali TSC. Dunav iz Starih Banovaca je također osvojio sva 3 boda i to u Temerinu protiv Sloge. Radnički iz Nove Pazove je poražen u Prigrevici. Opštinski derbi 8. kola Vojvođanske lige grupa Jug između Jedinstva i Hajduka 1925 Podunavca iz Belegiša u Staroj Pazovi je završen bez pobednika.
Na turniru Memorial Josip Josa Marković u Subotici odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove osvojile su drugo mesto sa 6 bodova. Prva je bila ekipa Vizure sa Novog Beograda koja je zabeležila pobjede na sve 3 utakmice i osvojila 8 bodova. Jedinstvo je imalo 2 pobjede protiv Crvene zvezde sa 3-0 i Niz Spartaka 3-1, a izgubilo je od Vizure sa 3-0. Treće mesto pripalo je Niz Spartaku i Subotice sa 2 boda, a četvrta je Crvena zvezda također sa 2 boda. Sljedećeg vikenda je posljednji od 3 turnira koji se igraju svake godine pred početak prvenstva. Igraće se u Beogradu u Memorial Dragan Šakota, domaćin je Crvena zvezda, a učestvovaće i odbojkašice Jedinstva. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno, tokom dana uglavnom suvo i sa sunčanim intervalima. Krajem dana očekuje se jače na oblačenje sa kišom, a više padavina očekuje se tokom večeri. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, krajem dana i tokom noći povremeno i jak. Minimalna temperatura 9, a najviša dnevna 19 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.